Sve prisutnija zabrinutost građana oko mogućih štetnih posljedica na životnu sredinu koje bi navodno nastupile ukoliko akumulirana voda buduće brane Stuborovni premaši 10 miliona metara kubnih, što je već sada realno očekivati, inicirala je delovanje Srpskog pokreta obnove i s tim u vezi otvoreno pismo upućeno predsjedniku opštine i prvom čoveku privremenog organa opštine Valjevo. Iščekujući adekvatne poteze vladajućih partija u našoj lokalnoj samoupravi kada su u pitanju preventivne mere za zaštitu ekosistema u okruženju, Srpski pokret obnove je po svemu sudeći temeljno zagrebao na ovom planu, pokušavajući da do kraja demistifikuje potencijalne opasnosti koje bi u bliskoj budućnosti akumulacija Stuborovni svima nama donela. Nagomilana briga građana danas je zvanično ispoljena u pismenoj formi koju je prisutnim novinarima obrazložio član glavnog odbora Srpskog pokreta obnove Milijan Dimitrijević. Na osnovu člana 4 stav 1 i 3 zakona o proceni uticaja na životnu sredinu, službeni glasnik Republike Srbije broj 135/04 i uredbe vlade Republike Srbije o utvrđivanju liste projekata za koje je obavezna procena uticaja i liste projekata za koje se može zahtevati procena uticaja na životnu sredinu, a na osnovu te liste, obavezna procena na životnu sredinu, član 15, kaže: brane i drugi objekti namenjeni zadržavanju i akumulaciji vode, kod kojih voda koja dotiče ili dodatno je zadržana ili akumulirana voda prelazi količinu od 10 miliona kubnih metara, a za vašu informaciju, ukoliko ne znate, ova brana je predviđena da akumulira 50 miliona kubnih metara vode. Upućujemo vam, po zahtevu brojnih građana i stručne javnosti, ovo otvoreno pismo da nam odgovorite na sljedeće pitanje. Postoji li analiza uticaja akumulacije Stuborovni na životnu sredinu? Ukoliko analiza uticaja postoji, građani Valjeva zahtevaju da se takva analiza dostavi građanima i stručnoj javnosti na uvid u skladu sa članom 20, 24 i 27 Zakona o proceni uticaja na životnu sredinu. Ukoliko analiza uticaja akumulacije ne postoji, građani zahtevaju da inspektor za zaštitu životne sredine odmah postupi po ovlašćenjima koja mu nalažu član 37 stav od 1 do 7 Zakona o proceni na životnu sredinu. Verujući da vam je interes građana i budućnost Valjeva i Valjevskog kraja na prvom mestu, nadamo se da ćete u roku od 8 dana odgovoriti na ovo naše direktno i otvoreno pismo. S poštovanjem, Odbor za zaštitu životne sredine Srpskog pokreta obnove u Valjevu. Pomenuto pismo Srpskog pokreta obnove već je dostavljeno opštinskoj administraciji, pa ostaje jedino da sačekamo da li će i kada biti odgovarajuće reakcije lokalnih vlasti, jer zakonodavac je po ovom pitanju itekako jasan. Ukoliko su konkretni projekti započeti pre donošenja zakona o proceni uticaja na životnu sredinu, neophodno je uraditi stručnu analizu koja u ovom slučaju, ubeđen je Milijan Dimitrijević, najverovatnije i ne postoji. Bude li zaista tako, Srpski pokret obnove će svim legalnim sredstvima nastojati da se volja građana ispoštuje do kraja.